Bonjour tout le monde i dobrodošli na francuski jezik online. Ja sam Nikola i danas ćemo učiti o jednoj od najpoznatijih nacionalnih proslava Francuske. Le 14 juillet, takođe poznati i kao Dan Bastilje. Svake godine 14. jula Francuska oživljava svečanostima, paradama, vatrometima i zabavama. Ali zašto baš ovaj datum? Zašto je Francuzima tako poseban? Da bismo odgovorili na to, potrebno je da odputujemo u prošlost sve do 1789. godine. 14. jula 1789. godine gomila Parižana upala je u zatvor Bastilju u Parizu, simbol apsolutne i samovoljne moći monarhije. Ova dramatična akcija označila je prekretnicu u burnom periodu istorije koji danas poznajemo kao Francuska revolucija. Pad Bastilje je simbolizovao kraj apsolutne monarhije i rađanje suverene nacije, čineći je dubokim simbolom Francuske republike. Zato je ovaj datum izabran kao nacionalni praznik ili kako Francuzi kažu La Fête Nationale. Prva proslava 14. jula kao nacionalnog praznika bila je 1790. godine, samo godinu dana nakon pada Bastilje. Ovaj dan je bio poznat kao Fête de la Fédération, simbolizujući mir, jedinstvo i novu ustavnu monarhiju. Međutim, tek 1880. godine je 14. jul postao zvanični praznik u Francuskoj, nakon zakona koji je doneo francuski parlament. Danas je Le 14 juillet dan nacionalnog ponosa i slavi se širom zemlje. Najveći događaj je vojna parada u Parizu duž Jelisejskih polja, koja je najstarija i najveća vojna parada u Evropi. Dan se završava sa neverovatnim vatrometom na Eiffelovom tornju. Le 14 juillet nije samo dan proslave, već i podsjetnik na ključni trenutak u francuskoj istoriji i rađenja nacije. To je dan koji predstavlja slobodu, jednakost i bratstvo, srž vrednosti Francuske republike. Sljedeći put kada vidite vatromet kako osvetljava nebo 14. jula, setite se značaja ovog dana. To je od mene, ljudi. Ako ste uživali u ovom videu, lajkujte i podelite svoje iskustvo u komentarima ispod. A bientôt!